S velikom radošću vas pozivamo na snimanje emisije Glas dijaspore u Bottrop Kirchhellen. Subota 18. studenog od 19 sati u Brauhaus am Ring Kirchhellen na adresi Kirchhellener Ring 80-82. Nastupaju Planet Band. Kraljeva Sutjeska, to je moj dom, i svake noći ja sanjam o njoj. Kraljevoj Sutjeci vratit ću se ja, i na kraj svijeta da sam sada ja. Cerovački izvor. Osnuvaju zaboravit neću, tu sa rođenima osam sreću. Prvi put sa nama folklorna skupina Adria iz Hrvatske katoličke misije i Saveza Hrvata Duisburg. Sve informacije, rezervacije i prodaja ulaznica na broj telefona 020-45-95-90-00. Promotor i medijski pokrovitelj je Posavska televizija. Vidimo se 18. studenog u Bottrop Kirchhellen.